Preko 60 sportskih klubova iz Obrenovca potpisaće ugovore o nastavku realizacije programa Eko Dinar. Predstavnici klubova trebalo bi da dođu u sportsko-kulturni centar i potpišu ugovor koji omogućava deci od 10 do 18 godina da se besplatno bave sportom. Svi klubovi koji su u sistemu Eko Dinar danas će potpisati ugovor sa sportsko-kulturnim centrom koji potpisujem ja kao direktor. Želim da naglasim da je to opštinski projekat u saradnji sa sportsko-kulturnim centrom koji se sprovodi unazad već 3 godine i naravno ovo je jedan dobar primer kako treba da se stimulišu deca da se bave sportom u uzrastu od 10 do 18 godina. Zaposleni u ustanovi kulture i sporta pružaju priliku svima koji su zainteresovani bez obzira na godine da se bave sportom. Sportsko-kulturni centar sprovodi niz projekata koji se tiče rekreacije žena, rekreacije penzionera, studenata i sve omladine u Obrenovcu. Tako da, pored te brige, stvarno se brinemo da budu zaokružene sve ciljne grupe u našem gradu. Projekti Svi na bazen, Vežbajte bez obzira na godine, rekreacija za žene, plivanje za studente i treći školski čas koji omogućava osnovcima da se bave plivanjem na bazenima su besplatni i privlače veliku pažnju. A jedan deo ovih programa sredinom godine ponovo će moći da se realizuje i u hali sportova, čija rekonstrukcija je u toku. Želim da objasnim sve sportske klubove koji su zainteresovani za sportsku halu da će hala biti završena u mesecu junu, koja će u potpunosti imati mnogo bolje uslove što se tiče i same klime, i parketa, i slačionica, i sve opreme koje je potrebno za bavljanje nekim sportom. Također želim da naglasim da politika treba da bude u službi sporta, a ne sport u službi politike. Po završetku radova svi sportisti imaće jednu od najsavremenijih sala u Srbiji i nastavit će sa radom u uslovima kakve zaslužuju.